Američki izbori jedni su od najskupljih na svetu. U 2020. više od 16 milijardi dolara potrošeno je na američke kongresne i predsjedničke izbore. To obuhvata troškove predsjedničkih kandidata, ali i kandidata za senat, predstavnički dom, političke partije i nezavisne interesne grupe koje nastoje da utiču na izbore. U sumu nisu uključeni troškovi organizovanja i sprovođenja izbora, zašto su u Sjedinjenim Državama nadležne državne i lokalne vlasti. Njih je teže odrediti jer obuhvataju metode koje obezbeđuju funkcionisanje demokratije, što uključuje edukaciju birača, angažovanje državnih službenika da primjenjuju izborne zakone i mehanizme za rešavanje sporova. U 2018. istraživači sa Univerziteta Severne Karoline procenili su da troškovi sprovođenja izbora u Sjedinjenim Državama iznose najmanje 2 milijarde dolara godišnje. Kada je reč o troškovima izborne kampanje, Sjedinjene Države nadmašuju većinu zemalja. Tokom opštih izbora u Velikoj Britaniji 2019. troškovi su bili 24 puta manji nego u Sjedinjenim Državama. Za vreme australijskih izbora 2019. političke partije potrošile su upola manje novca po osobi u poređenju sa Sjedinjenim Državama. U Indiji su zabeleženi istorijski troškovi 2019. kada je premijer Narendra Modi osvojio drugi mandat. Suma je nadmašila novac potrošen tokom američkih izbora 2016. kada je Donald Trump osvojio predsjednički mandat. Međutim, bila je manja u odnosu na 2020. kada je aktualni predsjednik Joe Biden odneo pobedu u izbornoj trci. Znatne sume troše se i u Brazilu. Uoči izbora 2022. administracija predsjednika Jaira Bolsonara potrošila je desetine milijardi na državne programe kako bi pridobila siromašne glasače. Međutim, Bolsonaro je tesno izgubio od protivkandidata Luisa Inacija Lule da Silve. Zakoni o finansiranju kampanja osmišljeni su da smanje izborne troškove i ograniče uticaj novca na ishod glasanja. Kongres je u Sjedinjenim Državama 1974. usvojio zakon kojim su ograničeni nivoi donacije ili potrošnje u federalnim kampanjama. Međutim, sledeće godine Vrhovni sud je poništio neke delove zakona i zaključio da doprinosi kandidatima mogu da se ograniče, ali da je potrošnja kandidata pravo zaštićeno Ustavom. Presuda Vrhovnog suda iz 2010. dodatno je uzdrmala američki zakon o finansiranju kampanje. Tada je odlučeno da korporacije i druge grupe na izbore mogu trošiti neograničene svote novca. Presude su doprinale povećanju potrošnje za kampanje u Sjedinjenim Državama, koja je od predsjedničkih izbora 2020. bivala sve veća. Na šta kandidati troše novac? Najveći deo odlazi na reklamiranje. Ostale kategorije obuhvataju operativne troškove, zarade angažovanih u kampanji, kao i aktivnosti prikupljanja još više donacija. Pobeđuje li najbogatiji kandidat? Ne uvek, ali često. Tokom kongresnih izbora 2022. 93% kandidata za predstavnički dom i 82% senatskih kandidata koji su potrošili najviše novca ostvarili su pobede. Kada kandidat stupi na položaj, to ne znači da prestaje oslanjanje na novac. Deo vremena koristi se kako bi se prikupio novac za narednu kampanju.